god je obukao uniformu, nisu mislili hoće li preživjeti ili biti ranjeni, nego su samo mislili o tome kako odbraniti Bosnu i Hercegovinu. To je bilo tako, pa čak čovjek kad gleda i na ovim dokumentarnim snimcima, se to da osjetiti. Nakon prvog napada na Tuzlu, nakon prvog napada na Tuzlu 15. maja 1992. godine, koje su odbile jedinice MUP-a, nevjerovatnom brzinom, nemogućom brzinom, je formirana prva, pa druga, pa treća tuzlanska brigada. Dakle, ajmo razmisliti sada, evo, u miru, da probamo nešto tako organizovati. A bio je to rezultat paklenog rada, spavanja ili kako u 2-3 sata, u 24. I oni koji su se javili, dobrovoljci, i oni koji su to organizovali. Entuzijazam samo može ljude spasiti i u miru i u ratu.